osnovna škola Ljubomira Ćimović osnovana je 1999. godine, a 22. marta proslavila je svoj 17. rođendan. Ovu školu trenutno pohađa 92 učenika u 16 odeljenja, od toga 10 u matičnoj školi i 6 izdvojenih odeljenja. Pored znači, nastave u školi, defektolozi, logoped, reedukator naše škole pružuju dodatnu podršku učenicima iz ostalih osnovnih škola, kao i deci iz predškolske ustanove Perkavić-Entijević. Direktorka škole uputila je zahvalnost Domu kulture i sportova kao i članovima Komisije za obrazovanje, koji su obezbedili prostor za priredbu povodom obeležavanja Dana škole. Za danas su deca pripremila sa svojim nastavnicima malo drame, vesti iz nesvesti, malo ritmike, 10 ljutih gusara, divan dramski tekst, bezbojni leptir. Nakon ove priredbe, učenici osnovne škole Ljubomira Ćimović uzet će učešće u manifestaciji Voljenom gradu, koja okuplja sve škole za decu ometenu u razvoju na teritoriji grada Beograda. Ta manifestacija podrazumeva i oslikavanje i takmičenje u saobraćaju, olimpijadu za decu sa smetnjama u razvoju. To kreće krajem aprila, traje ceo maj, tako da imamo posla do kraja školske godine. Tri ljuta gusara, protiv njih ja, jednoga sam tresnuo, ostala su dva. Od početka školske 2016-2017. godine pa do danas, učenici ove škole imali su zapaženo učešće na mnogobrojnim manifestacijama u okviru obeležavanja Dečije nedelje, kao i na priredbama i likovnim konkursima.